Manifestacija Dani BNP-a počinje sutra 21. februara u ovoj pozorišnoj kući, najavljeno je na konferenciji za medije održanoj danas. Ljubitelje scenske umjetnosti u sedmodnevnom programu očekuje bogat pozorišni repertoar. Manifestacijom Dani BNP-a Zeničko pozorište će obilježiti svoj 74. rođendan, koji se obilježava na dan kada je na sceni ove pozorišne kuće održana prva predstava Duboko je korijenje, davne 1959. godine. Od tada do danas Bosansko narodno pozorište Zenica je upriličilo 760 naslova, premijernih naslova, i nekako smo jako ponosni na tu brojku, jer to u odnosu na 74 godine ispadne da je bilo sezona kada je i preko 10 premijera bilo, što je onako jedna impozantna brojka. U mnoštvu raznovrsnih programa prva od programskih aktivnosti ove manifestacije bit će predstava Sve to iz kuće, a pored ovog se posjetioce očekuje bogat repertoar tokom sedmodnevnog programa, kako domaćih, tako i gostujućih programa. Imamo i naše predstave koje dvije na velikoj sceni, sve drama Omirjani i ovima oko nje. Druga predstava je naša nova predstava, nedavno smo imali premijeru Medeje. Na maloj sceni imamo grobnicu za Borisa Davidovića, ili kako je danas zidamo. Također predstava Sve to je iz kuće. Imamo i dječju predstavu, a to je Ptica od pijeska. Tako da smo nekako sve ono što je zanimljivo bilo iz prošle sezone i nova premijera iz ovogodišnje sezone, pokušali smo da u tih nekih 7-8 dana sve prikažemo našoj vjernoj publici, ponudimo šarolik repertoar uz gostujuće predstave, od kojih je Tik Tik Boom musical koji dolazi nam iz pozorišta Mladi i Staklena menažerija koja je iz HNK Mostar. Projekat Kreativne Evrope pod nazivom Seksualni teatar također je predstavljen danas. Riječ je o projektu koji se po prvi put realizira od strane jednog pozorišta na prostorima naše zemlje, a koji je podržan od strane Kreativne Evrope. Kao rezultat prvog dijela projekta naredne godine se očekuje nastanak 4 nova pozorišta festivala. Što se tiče cilja projekta, ovdje vidite da je opšti cilj poboljšanja kvaliteta pozorišnih tema i narativa kroz implementaciju feminističkog čitanja književnosti. Dugoročni ciljevi su između ostalog stvoriti i održati evropsku mrežu profesionalnih pozorišta i festivala koji se bave feminističkim pristupima umjetnosti, poboljšati radnu svijest, feminističko obrazovanje i društveni angažman umjetnica. Ukupno 16 projektnih aktivnosti će biti realizovano u okviru našeg projekta, 3 koordinacijona sastanka, od kojih je prvi upravo u mjesecu martu ove godine u našoj instituciji, kada ćemo sve partnere i saradnike na projektu okupiti na jednom mjestu. Dani BNP-a počinju sutra u Bosanskom narodnom pozorištu Zenica i trajeće sve do srijede 28. februara, a vrata ove pozorišne kuće otvorena su za sve ljubitelje scenske umjetnosti. Za Zenica Info, Mirna Sahurem.